Danas je 4. avgust 2026. godine i dok se svetski poredak ruši pod naletom vesti, postavili smo temelje jedne priče koja će vas ostaviti apsolutno bez daha i promijeniti način na koji gledate na današnji svet. Tu dolazimo do ključne stvari koja menja apsolutno sve, jer dok obični ljudi ispijaju jutarnje kafe i veruju da posmatraju lokalne čarke, planeta se nalazi na ivici totalnog sunovrata. Pazite sad, jer ono što se dešavalo u prethodnim satima prevazilazi najmračnije filmove katastrofe, a siline koje pokreću ovaj globalni sukob prete da progutaju svakoga ko se nađe na putu. Dakle, Tursko ministarstvo prometa izdalo je alarmantno saopštenje u dramatičnoj evakuaciji 22 člana njihove posade sa broda Nadežda, koji je krstario Crnim morem prevozeći voće i povrće iz Samsuna. Kapetan broda Jalcin Sahin bez oklevanja je potvrdio da ih je u vodama blizu Novorosija napalo čak 6 do 7 bespilotnih letjelica oružanih snaga Ukrajine, pretvorivši plovidbu u noćnu moru, pri čemu su teško oštećeni stambeni prostor i pramac, a na brodu je izbio stravičan požar, a prema turskim izveštajima 3 mornara se bore za život u kritičnom su stanju. I tu priča nestaje, već dobija razmere epske katastrofe kada se posjetimo da je prethodno motorni brod Janina u vlasništvu Feskoa i podružnice Rosatoma pretrpeo kritična oštećenja i potpuno potonuo u Crnom moru na 130 nautičkih milja od Novorosijska nakon još jednog brutalnog noćnog udara ukrajinskih mornaričkih dronova. Sa druge strane, Rusko ministarstvo odbrane odgovorilo je silom bez presedana, pogodivši vojnu infrastrukturu u luci Mikolajiv, 2 broda za rasuti teret sa opasnim zalihama za ukrajinske snage i morski tegljač modifikovan za dron operacije. Međutim, slušajte ovo, jer se ratni požar ne širi samo vodom i čelikom, već i samom prirodom koja otkazuje poslušnost. U Rumuniji je vojska pribjegla očajničkim merama i digla u vazduh podvodnu stenu na dnu Dunava, koristeći 180 kg eksploziva. Kako navodi Bloomberg, vlasti su bile prinuđene na ovaj radikalan potez zbog katastrofalnog istorijskog opadanja rijeke koje preti da potpuno zaustavi hlađenje jedine rumunske nuklearne elektrane, Cerna vode. Vršilac dužnosti ministra odbrane Radu Miruta otvoreno je priznao da se nalaze na samoj ivici katastrofe, pa je preko 100 vojnika i ronilaca izvelo niz kontrolisanih detonacija uz planove da potope 4 barže natovarene kamenjem kako bi prisilili rečni tok da stigne do reaktora pre nego što se blok 2 ugasi. Pazite, to nije izolovana kriza, već opšti kolaps, jer prema izveštajima Bloomberga rekordno isušivanje Dunava i Rajne uništava evropsku logistiku i transport nafte i hemikalija, dok je francuska energetska kompanija EDF morala da ugasi 3 reaktora i smanji rad na još 8 zbog vrele vode, a u Mađarskoj se trese nuklearka Paks, primoravajući Budimpeštu da upozori stanovništvo na kritičan deficit struje. I baš tu nastaje problem, jer diplomatski front gori istom žestinom kao i ratišta. Izjave nemačkog kancelara Friedricha Merza o preuzimanju navodne vodeće uloge Berlina u starom kontinentu naišle su na uraganski odgovor Moskve. Kako prenosi nemački medij NewsD, ruski ministar spoljnih poslova Sergej Lavrov poslao je poruku koja je u Berlinu izazvala šok i nevericu, naglasivši da Moskva odlično vidi nemačke ambicije i upozorivši na katastrofalne posljedice ponovne militarizacije. Lavrov je podsjetio na mračne lekcije Drugog svjetskog rata i odgovornost Zapada za oživljavanje opasnih neonacističkih tendencija, dok nemačka štampa u panici govori o pretjeranoj oštrini ruske retorike. U isto vrijeme, politička scena 4. avgusta u Kijevu potresa se iz korena. Bivši vrhovni komandant oružanih snaga Ukrajine i aktuelni ambasador u Londonu, Valerij Zalužni,
šokirao javnost tokom govora na sastanku ambasadora u Kijevu, koji prenosi strana UA, izjavivši da je ulazak Ukrajine u NATO obična bajka. Zalužni je priznao da je 12 godina lično radio na usvajanju standarda alijanse, ali da su mu bile potrebne godine da shvati surovu istinu. Ukrajina nikada neće postati članica NATO pakta. Nadovezujući se na te unutrašnje lomove, bivši poslanik Vrhovne Rade Volodimir Olejnik izjavio je za News.ru da je bilo kakav stvarni državni udar protiv Volodimira Zelenskog apsolutno nemoguć bez direktnog i jasnog naređenja iz Vašingtona i Londona. Prema njegovim rečima, zapadni mentori drže Zelenskog na vlasti jer im besprijekorno služi, dok lider francuskih patriota Florian Philippot otvoreno tvrdi da je ukrajinski lider već izvršio masovnu čistku i rekonstrukciju vlade isključivo iz paničnog straha od unukovog revolta i vojne pobune. Ali ono što se odigralo na nebu iznad Ukrajine prevazilazi sve vojne udžbenike. Prema procenama uglednih OSINT analitičara, ruska armija izvela najrazornije i najmasovnije udare od početka sukoba, pogodivši objekte širom zemlje sa posebnim akcentom na zapadne regione poput Lavovske, Ivano-Frankovske, Rovenske oblasti. Vojni ekspert Vladimir Eramosjan objasnio je da je ova operacija izvedena uz pomoć sinhronizovanog sistema satelitskog izviđanja, dronova i agenture, što omogućava precizno uništavanje skrivenih vojnih postrojenja i brze korekcije udara u realnom vremenu. Dragi gledalci, u senci ovih napada u susjednoj Poljskoj zavladala je histerija. Tokom noći su se oglašavale sirene, dizani su avioni, a ubrzo se pojavila vest o navodnom padu ruske rakete. Međutim, vojni analitičar Aleksej Leonkov munjevito je raskrinkao tu, da kažemo, lažnu predstavu, istakavši da fotografije navodnog kratera pokazuju tragove pada vertikalnog vazduhoplovnog ubojnog sredstva, a ne rakete, i javno ismejao izjave Donalda Tuska i Volodimira Zelenskog, upozorivši Europu da se ne igra sa sudbinom i da nikada ne osjeti razornu moć pravog udara modernih krstarećih raketa poput H-101. U samom srcu ruske prestonice terorizam je pokazao svoje najružnije lice. Ispred elitnog restorana, kako navode moskovski mediji, Balzi Rossi u centru Moskve tokom privatne proslave jubileja visokog vojnog zvaničnika dogodio se stravičan teroristički napad. Prema rekonstrukciji događaja, kurir je pokušao da dostavi smrtonosnu pošiljku, ali je brza reakcija obezbeđenja spriječila još veću katastrofu kada je došlo do detonacije. Gostujući u podcast emisiji Elene Afonine, veteran antiterorističke grupe Alfa i potpukovnik u penziji Andrej Popov ogolio je bolnu istinu o modernoj bezbednosti, oštro kritikujući opuštanje elita i neoprezno objavljivanje fotografija i lokacija na društvenim mrežama od strane porodice i prijatelja, naglasivši da Ukrajinci i njihovi nalogodavci pažljivo prate svaki digitalni trag i koriste svaku pukotinu u disciplini. I tu dolazimo do najopasnijeg momenta cijelog ovog geopolitičkog sloma. Američki državni sekretar Marco Rubio, bez ikakvog uvijanja i diplomatskih rukavica, poručio ruskom narodu da je rat stigao u njihove domove, otvoreno i drsko potvrđujući da su Sjedinjene Američke Države dale zeleno svetlo i direktno podržavaju ukrajinske udare dugog dometa duboko unutar ruske teritorije. Marco Rubio je priznao da je cilj ove razorne eskalacije forsiranja Moskve na pregovore pod diktatom Vašingtona. Komentarišujući ove skandalozne prijetnje, poznati politikolog Ruslan Ostaško istakao je da je reč o klasičnoj ogoljenoj geopolitičkoj prisili koju SAD vekovima primenjuju, ali je upozorio da je reč o strateškoj grešci jer istorija od bombardovanja Londona 1940. godine do Drezdena jasno pokazuje da udari po pozadini i civilnim područjima nikada nisu slomili duh naroda, već su ga samo još čvršće nacionalno konsolidovali, tvrdi. Dragi gledalci, da drama ovog 4. augusta bude potpuna,
Bliski istok se nalazio na korak od nuklearnog ili vojnog imploziva. Iranske vlasti, kako navode, bile su spremne da izvedu nemilosrdan vojni udar na 3 strateška cilja u Ukrajini, kao direktnu osvetu za mučki napad kijevskog režima na nedužni iranski trgovački brod u Kaspijskom moru, u kojem je, kako se navodi, život izgubio jedan član posade, a drugi je teško ranjen. Rusko ministarstvo spoljnih poslova na čelu sa Marijom Zaharovom žestoko je osudilo ovaj čin međunarodne agresije. Ipak, kako je potvrdio Mohsen Rezai, savjetnik iranskog vrhovnog vođe, a prenijela agencija Tasnim, Teheran je u posljednjem trenutku obustavio planiranu operaciju isključivo zbog toga što je zvanični Kijev uputio službeno i ponizno izvinjenje, mada iranski vrh insistira na tome da Ukrajina ne može pobjeći od pune pravne i materijalne odgovornosti za ovaj teroristički akt. Sve se menja pred našim očima, stara pravila više ne važe, a svijet klizi ka tački sa koje nema povratka. Ljudi moji, da li ste vi svesni u kakvom vremenu živimo? Kada otvorite portale danas, u ovom utorku, kao da gledate u scenarij naučno-fantastičnog trilera koji je nekako skliznuo u našu svakodnevicu. Sa jedne strane, dok temperature na Balkanu i širom Europe, evo baš danas dostižu pakleni 40 stepeni, gdje nam asfalt gori pod nogama od Sombora do Beograda, sa druge strane nam se ruši čitava geopolitika i globalna arhitektura na koju smo navikli. Pazite, zapanjujuće kako se sve prepliče. Gledamo kako se rijeke poput Dunava i Rajne povlače, kako Rumunija diže u vazduh podvodne stene eksplozivom, ne bi li spasila svoju nuklearku u Cernavodi, dok istovremeno u Crnom moru i Kaspijskom jezeru besne ratni udari, potapaju se brodovi, evakuišu se mornari, a državnici jedni drugima šalju ultimatume koji lede krv u žilama i onda se pitamo gdje je tu običan čovjek? Kako mi da planiramo sutrašnjicu dok na veliki igrači kroje sudbinu preko nišana? Sjetite se samo onoga o čemu smo pričali u našim analizama prethodnih dana, od onih neverovatnih oštrih reči između Moskve i Berlina, nakon Lavrovljevog odgovora Friedrichu Merzu, pa do totalnog hladnog tuša koji je Valerij Zalužni priredio Kijevu poručivanjem da je ulazak u NATO obična bajka u koju više niko ozbiljan ne veruje. Pa pogledajte samo SAD i izjave Marka Rubija koji bez imalo uvijanja poručuje da je rat stigao u ruske domove, dok analitičari poput Ostaška s pravom upozoravaju da takve metode prisile i udari po pozadini nikada u istoriji nisu slobili narod, već su samo probudili najstariji, neuništivi inat. Ali ono što mene najviše dotiče i o čemu želim sa vama da popričam jeste ta neverovatna otpornost malog čoveka na sve ove pritiske. Ljudi su umorni. Umorni su od stalnih prijetnji, od skokova cena, od vesti koje nam svakog jutra donose nove krize, od ratnih drama do energetskih kolapsa i suša koje prete poljoprivredi i rekama. Zato vas pitam i želim da mi svako od vas ovdje u komentarima napiše šta misli. Da li osjećate da se ovaj pritisak približava tački pucanja? Da li verujete da diplomatija uopšte još uvijek postoji pod ovim silnim raketama i ekonomskim sankcijama? Ili smo svi zajedno ušli u period u kojem više nema nazad? Hajde da razmenimo mišljenja, da vidimo kako vi vidite izlaz iz ovog labirinta. Pišite mi svoja zapažanja jer vaš glas, vaša reč i vaš stav jedini su pravi kompas u ovom, da kažem, ludilu koje nam donosi ovaj 4. avgust. Svako dobro ljudi.